Razvojna agencija Srbije u avgustu ove godine raspisala je javni poziv za učešće u programu podrške privrednim društvima za ulazak u lance dobavljača multinacionalnih kompanija u 2021. godini, zbog čega bi domaće firme trebale da apliciraju za isti. Zato što postoje brojni benefiti u okviru ovog javnog poziva. Multinacionalne kompanije traže pogodno geografsko područje, što smo upravo mi, naša teritorija Srbije se nalazi na odličnom putu, to je ovaj panevropski koridor. Program je pokrenut 2019. godine i ovo je četvrti javni poziv, a kroz prethodna tri ostvareni benefiti postignutih ugovora jesu jasni pokazatelji značaja samog programa za koji je ove godine izdvojena suma od 230 miliona dinara. U okviru ovih 41 aplikanata povećao se broj zaposlenih za 4%, a 13,8% se povećao broj trajnih osnovnih sredstava. Poziv je otvoren do 26. oktobra 2021. godine, a sve informacije o uslovima kao i načinu prijavljivanja možete pročitati na zvaničnom sajtu Razvojne agencije Srbije.